Obnavlja se signalizacija na poligonu školskog saobraćajnog centra u Pirotu. Zamenjeni su svi saobraćajni znaci koji nisu bili dobri, iskrivljeni, uništeni tokom ovog perioda. Menjaju se semafori, popravljaju se oni koji mogu da se poprave. Sve to finansira Savet za bezbednost saobraćaja grada Pirota. To je onaj novac od naplaćenih saobraćajnih kazni. Između mnogih korisnika i naša škola dobija deo tog novca za sređivanje saobraćajnog poligona. Dodaje da su od 2014. godine, kada je sistematizacijom Ministarstva prosvete ukinuto radno mesto nastavnika za poligon, do pre pandemije COVID-a aktivnosti na poligonu realizovali učitelji i profesori tehnike i tehnologije na volonterskoj bazi. Škola planira da na taj način obnovi rad poligona od narednog proleća. Polako se spremamo da opet od proleća okupljamo svu predškolsku decu, učenike četvrtog i prvog razreda. Ranije, znate, polagala se i ona zlatna, srebrna, bronzana značka. To ćemo krenuti opet s proleća da radimo i mislimo da će biti ponovo na nekom maksimumu koji je moguć ovako za volonterski rad jer nemamo plaćeno lice. Kaže da postoji izrađen projekat za kompletno uređenje ovog prostora i da će sa lokalnom samoupravom raditi na pronalaženju izvora sredstava za taj posao, a očekuje da to bude urađeno narednih godina. Škola je među svega nekoliko u Srbiji sa ovakvim poligonom. Neposredno pored njega je i gradski prostor za obuku vozača koji će uskoro biti izmešten u Prisjansko naselje gde je u toku prva faza uređenja novog poligona. Taj posao finansira grad Pirot.